Potočna pastrvka je u popodnevnim satima bila nešto aktivnija od lupljena. Krupni komadi ove grabljivice popravili su prosjek našoj ekipi u ukupnom poretku. Posle jedno 3-4 godine jedne moje pauze takmičarskog duha ponovo sam se vratio na nagovor Damira. Ponovo smo napravili jednu takmičarsku ekipu, našu takmičarsku DH Bistro. To je mali Ado, Sanjin i ja. Ja posle ovoga svega što se izdešavalo, fino smo danas strašno lovili. Bilo je dobri uspeh, a imamo dosta centimetara. Ja mislim da ćemo dalje, ali ipak ću ja da opet se povučem i mislim da ja napravim, to jest da mi napravimo jednu našu dobru ekipu DH Bistra koja će se takmičiti na svim budućim takmičenjima u Bosni i Hercegovini pa i van. Na ovoj prelepoj sanjici, ja je dugo vremena poznam, sve je bilo jako lijepo. Samo jedna ima mala zamjerkica, jer već ulazimo u zimski period gdje riba rano prestaje da radi. Ja sam se nadao da će takmičenje tamo negdje od 13 do 15, a u stvari od 15 do 18. Tu je jedna mala zamjerkica, ja mislim da će sutra već na našu ideju oni pomaknuti malo uda, jer riba sad prije negdje uzima, ajde da kažemo, od 12 do 3 i poslije nije aktivna. A inače, lijepo se lovilo, lijepo smo se družili. Ja mislim da će sutra biti dobar dan za ribolov. I nadam se da će ekipa BH Bistra i naša takmičarska ekipa nešto učiniti danas i sutra. Prvi dan takmičenja je završen. Dobro smo lovili na imitacije nimfi, jednodnevnica male nimfe. Lipljenove i dok je lipljen bio aktivan. Poslije smo prešli na streamere kad je lipljen prestao da radi i na streamere smo dobro lovili pastrnke. Naravno, ove ubačene, bilo je lijepi ulova od 50 cm. Turistička agencija Papalina vrši prevoz putnika na relaciji Skandinavija, Bosna i Hercegovina. Vidite ovaj vir, ja ne znam kako ga dobro zove, ja ga poznam onako još od prije. Na ovom viru smo imali najljepše ulova, ja mislim da smo izvukli sektor B. Jeste, bili smo u sektoru B i sva tri takmičara BH Bistra su bili u sektor B. To je taj dio koji mogu da vam kažem pun lipljena i od nedavno je poribljen sa potočnom pastrvkom. Imao sam čak i dva kidanja potočne pastrvke možda do pola metra. Krasne, fino, imao sam i dvije njihove autohtone potočne, koje su stvarno ove njihove ovdje i sanice predivne sa prirodnim pjegama, prirodno odrasle sa svim perajima, sve što može jedna lijepa pastrvka da posjeti. Danas smo se takmičili u B sektoru, to je otprilike na sredini revira. Pošto nije radilo na površinsku muhu, mi smo lovili na nimfu. Ja sam ulovio nekih 25 riba. To je onako solidan, pošto su bile relativno male ribe. Nadamo se da ćemo opravdati uspjeh prošlogodišnji, pošto smo ista ekipa je osvojila drugo mjesto na ovom kupu. Nadamo se da ćemo i ove godine imati dobar plasman. Trudimo se svim silama, ekipa je u sastavu Siniša Jovanić, Sead Medić i Edip Džaferbegović. Drago mi je da je došla ekipa BH Bistro da snimi i da obilježi ovo
jer inače fali nam medijska pozornost i svijeta i BH ribolovaca. Treba pokazati da imamo voda, imamo ribe, imamo svega, da nam svi ostali mogu pozavidjeti. Naime, bio sam i u Sloveniji i u Hrvatskoj po vodama, bio sam čak u Engleskoj, u Kolijevci fly fishinga, na rijeci Test. Tamo su rigorozna pravila, stvarno je ono, paze na ribu, paze na sve, međutim, njihove rijeke nisu ni polut našim rijekama. Moramo čuvati ovo blago što imamo. Inače, propada bez veze. Stranci kad dođu na naše vode, ne mogu se načuti koliko ima ribe, koliko je lijepa voda, koliko je lijepa obala. Međutim, kad naiđu na šparet, naiđu na kesu, naiđu na smeće, jednostavno se ohlade. Trebamo poraditi na tome da čuvamo naše revire, naše rijeke i našu ribu. Jer riba je autohtona i predivna. Bistro Bosne i Hercegovine. U Sanjicu dolazim već sad petu godinu. Oduševljen sam prirodom, lijepa je rijeka, ima lijepih riba, naročito lipljana i potočne pastrme. A ove godine sam došao isto da se takmičem sad na ovaj kup. To mi je sad treća godina što dolazim. Takmičem sa ekipom iz Bihaća, ekipa Ferrari. Drugi dan zbog poslovnih obaveza takmičenje nije mogao nastaviti Suzi, tako da je došlo do promjena u ekipi pa je umjesto njega nastupao Samir Čajić, također mještanin iz Sanice. Zbog istih razloga ni kamera nije popratila sam završetak, ali nam je zato Sanjin sve prenio u detalje. Treće mjesto zauzela je ekipa Bistro BiH Sarajevo sa 1042 boda, što je za naš prvi nastup bio sasvim dovoljan motiv da i u buduće prisustvujemo pojedinim takmičenjima. Drugo mjesto, ekipa Tomas Hardy iz Novog Grada sa 1151,5 bodom. I prvo mjesto, Sportsko ribolovno društvo Novi Grad iz Novog Grada sa 1712,2 boda. U pojedinačnom takmičenju poredak je sljedeći. Treće mjesto, Gašpar Humar iz Bohinjske Bele sa 564 boda. Drugo mjesto je zauzeo Miroslav Katičić iz Zagreba sa 703,5 bodova. I prvo mjesto, Edib Džaferbegović iz Novog Grada sa ukupno 957 bodova. Čestitke pobjednicima i Bistro. Turistička agencija Papalina vrši prevoz putnika na relaciji Skandinavija, Bosna i Hercegovina.